Poštovanje, pratite Presek, radio televizija Novi Pazar, ja sam Zoran Maksimović. Ovo je nedeljna informativna emisija u kojoj vas podsjećamo na najvažnije vesti i događaje iz sedmice za nama. Gradonačelnik Novog Pazara i njegovi saradnici ugostili su u gradskoj kući ambasadora Egipta u Srbiji Amra Al-Guvejlija. Najvažnije teme susreta gradonačelnika i egipatskog diplomate odnosile su se na unapređenje saradnje u različitim oblastima. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac zahvalio ambasadoru na posjeti i značajnim i važnim donacijama i uspješnoj saradnji grada i ambasade u oblasti kulture i zdravstva. Znamo da se ove godine održava ekonomski summit, sastanak između privrednika Egipta i Srbije, naše zemlje, tako da ćemo vidjeti sa privrednom komorom da neki određeni privrednici iz naše kraje uzmu učešće, jer je to afričko tržište, ogromno tržište, čuli smo veliki broj ljudi, preko milijardu ljudi otvara se tržište, tako da je i šansa za naše privrednike da plasiraju robu na ovom tržištu. Ovdje ima dosta prostora, kažem, kako za kulturnu razmjenu, za razmjenu studenata koji bi studirali u Egiptu ili ovdje isto na našim univerzitetima. To je razmjena što se tiče kulturnih društava, kulturno-umetničkih društava, folklora, horova. Ovo je prva samostalna posjeta ambasadora Egipta Novom Pazaru. Ranije boravio ovdje sa grupom diplomata. Tokom ovog susreta bilo je više prostora za razgovore o proširenju saradnje. Pored tema iz oblasti kulture i obrazovanja, razgovarali smo i o tome kako da razvijemo odnose i na polju ekonomije. Gradonačelnik mi je objasnio šta su potencijali i kojim privrednim granama se ovdje ljudi bave. Gradonačelniku sam predstavio sve potencijale koje imam u zoni slobodne trgovine u Africi sa 1,2 milijarda ljudi. Organizovat ćemo zajednički poslovni savjet dvije zemlje i ja bih bio srećan kada bi u tom sektoru vidio i ovaj grad. Srećan sam što ću na kraju ove posjete određen broj knjiga donirati Novopazarskoj biblioteci. U vašem gradu imat ćemo izložbu egipatske kaligrafije. Sagovornici su izrazili uvjerenje da predstoje najbolji dani u odnosima grada Novog Pazara i ambasade Egipta u Srbiji. U gradskoj kući održan je i sastanak gradonačelnika Nihata Biševca i njegovih saradnika sa generalnim konzulom Republike Turske u Novom Pazaru, Bašarom Bašolom. Najvažnija misija tog diplomatskog predstavništva biće dovođenje turskih investitora u ovaj kraj, ali i realizacija projekata u drugim oblastima, rekao je konzul Bašol. Prijem dobrodošlice u gradskoj kući za prvog generalnog konzula nekog diplomatskog predstavništva u Novom Pazaru, što je otvaranjem ovaj grad pozicioniralo u regionalne centre. Na prvom sastanku važne teme i mnoštvo planova. Gradonačelnik i njegov tim su nam puno pomogli u procesu otvaranja konzulata i ovom prilikom im se javno zahvaljujem. Sve relevantne institucije iz Turske su zainteresovane za ulaganje u Novi Pazar i mi smo u stalnoj komunikaciji sa gradonačelnikom po tom pitanju. Ja sam 15 godina diplomata, boravio sam u različitim zemljama, ali prvi put imam osjećaj kao da sam kod kuće. Od strane vlasti Srbije i braće u Sandžaku dočekan sam nevjerovatno. Za gradonačelnika Nihata Biševca otvaranje konzulata Republike Turske historijski je važno za ovaj grad, Sandžak i državu. Ovo je pre svega rezultat sve bolje odnosa između dve zemlje, Republike Srbije i Republike Turske, a sigurno tome su dali veliki doprinos izgradnju tih mostova između ove dve zemlje, Bošnjaci koji žive u Novom Pazaru i Sandžaku u Srbiji i Bošnjaci, građani Republike Turske poreklom iz naših krajeva, Bošnjaci koji žive u Tursku i sigurno su doprinijeli učvršćivanju ovog mosta. Biševac smatra da će kroz rad konzulata biti olakšana i ubrzana realizacija dogovorenih, ali i budućih projekata Novog Pazara i Republike Turske. Generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašar Bašol posjetio je i stranku Demokratske akcije Sandžaka i tom prilikom razgovarao sa predsjednikom Sulejmanom Ugljaninom. Ugljanin je istakao da otvaranje Generalnog konzulata Republike Turske u Novom Pazaru predstavlja vrhunac dobre međudržavne saradnje koja je postigla najveći nivo u svojoj novijoj istoriji. On je istakao da će postojanje konzulata kao garanta pravne sigurnosti motivisati veliki broj investitora iz Turske da ovdje investiraju. Naš interes kao stranke Demokratske akcije Sandžaka, naglašavam Sandžaka, naš interes da se ti dobri međudržavni odnosi Republike Turske i Republike Srbije nastave
i mi ćemo damo puni doprinos tome. Generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašar Bašol zahvalio je na prijemu i produktivnom sastanku sa Ugljaninom, istakao da je od njega dobio važne informacije u vezi Sandžaka. Govorili smo o mogućim investicijama u Sandžaku. U budućem periodu ću kao sa svim prijateljima iz Sandžaka sarađivati i sa gospodinom Ugljaninom. Još jednom smo dokazali da su odnosi između Srbije i Turske u korist građana Sandžaka. Nadam se da ću u budućem periodu raditi puno korisnih stvari. Generalni konzul Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol, sastao se i sa rukovodstvom Bošnjačkog nacionalnog veća. Teme sastanka odnosile su se na zajedničke projekte i buduću saradnju krovne ustanove Bošnjaka i tog diplomatskog predstavništva. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću kažu da su počastovani posjetom konzula Bašola. Ja sam sigurna da će generalni konzul Republike Turske svojim profesionalnim diplomatskim znanjem i iskustvom doprinijeti boljim ekonomskim i političkim odnosima i boljim političkom i ekonomskom ambijentu u Sandžaku. Mi vidimo našu braću u Sandžaku kao jedan most prijateljstva sa Republikom Turskom. Vjerujem da Bošnjačko nacionalno vijeće ima bitnu ulogu u jezičkom i kulturološkom smislu za našu braću iz Sandžaka. Dok bude trajao moj mandat ovdje, ja sam spreman da sarađujem sa Bošnjačkim nacionalnim vijećem. Današnji susret sa rukovodstvom Bošnjačkog nacionalnog vijeća je prva zvanična i radna posjeta prvog turskog konzula u Novom Pazaru. U Tutinu je održan prvi sastanak predsjednika Saliha Hota i njegovih saradnika sa generalnim konzulom Republike Turske u Novom Pazaru Bašarom Bašolom. Nakon upoznavanja razgovaralo se o idejama i daljoj saradnji. Prvi turski konzul u Novom Pazaru Bašar Bašol sa saradnicima danas je predsjednika opštine Tutin upoznao sa najvažnijom misijom tog diplomatskog predstavništva. Zaključeno je da će kroz rad konzulata biti olakšana realizacija važnih projekata za opštinu Tutin. Danas smo imali vrlo pozitivan sastanak sa gradonačelnikom i uprkos svom hladnom vremenu uspio je da nas zagrije. Zajedno sa gradonačelnikom smo pričali o projektima na kojima ćemo raditi i na saradnji između konzulata i opštine Tutin. I u narednom periodu, ako Bog da, puno ćemo sarađivati. Za predsjednika opštine ova poseta od velikog je značaja. Kako kaže, ovo je rezultat dobrih odnosa Republike Srbije i Republike Turske. Mi smo danas iskoristili vrijeme za taj prvi sastanak i upoznavanje. Dotakli smo se nekih projekata koji ćemo u budućnosti da realizujemo. Ja još jednom da se puno zahvalim u ime građana opštine Tutin, njegovoj ekscelenciji, generalnom konzulu Republike Turske u Novom Pazaru i da ćemo mi tu saradnju pokušati da produbimo, da je još bolja što se tiče naših dveju zemalja, a i saradnja između Sandžaka i Republike Turske. Asfaltiranje novopazarskih ulica iz prošlogodišnjeg ugovora je nastavljeno. Bolje uslove za život dobili su i meštani ulice Nurije Pozderca. U oči mjeseca Ramazana meštani ulice Nurije Pozderca dobili su asfalt. Nesređena ulica je meštanima ovog dela grada predstavljala probleme zbog blata i prašine. Oni su zadovoljni što su danas dobili bolje uslove za život. Najveći poklon za Ramazan smo dobili asfalt. I da iskoristim ovu priliku da svim Bošnjacima čestitam Ramazan nastupajući. A što se tiče asfalta, suviše je bilo govoriti bilo šta. Jer smo živjeli u baš totalno nehigijenskim uslovima što se tiče ulice. Dole nadno ulice bilo se već formiralo jedno jezero, a stvarno kad je kišni dani bili bez čizama gumeni, a imamo sedmoro, osmoro dece iz ove ulice što pohađa
prvi i drugi razred u Tršo ode i treći, šta znam. Imamo i studenta, ali dobro, oni se nekako snađu. Kako da ne znači, ipak je ovo nešto što je potrebno da su živjeli makadam bio prašina i zbog kuća opšteno i zbog, šta znam, cijele infrastrukture koja prati sve to ide. Sad imamo dosta male dece i za decu i uopšteno za sve znači, kako ne. Predstavnici grada Novog Pazara obišli su danas meštane ulice Nurije Pozderca, a direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Mujo Šaćirović kaže da će i ovogodišnjim planom biti obuhvaćena mnoga novopazarska naselja. Danas se nalazimo na selu Čirimeđenica, što je još jedan od pokazatelja da smo se trudili da prošlogodišnjim planom obuhvatimo sva naselja u Novom Pazaru. Znači, Novi Pazar je, hvala Bogu, jedan od rijetkih gradova koji se širi, koji raste svake godine, tako da je nemoguće završiti se sa asfaltnim radovima. Ali se trudimo koliko je to moguće da sva naselja ravnomerno obuhvatimo. Kao što rekao ste, još uvijek radimo po tenderu iz 2020. godine. Za ovu godinu očekujemo ovih dana raspisivanje novog tendera koji će biti u skladu sa mogućnostima i ekonomskom situacijom trenutnom kakva je. Pripremni radovi su pri kraju i Užičkoj ulici gdje će ovih dana biti postavljen asfalt. Gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševac obišao je sa saradnicima srednju ugostiteljsku turističku školu koja je, zahvaljujući sredstvima grada, kompletno renovirana. Vrednost radova je oko 3 miliona dinara i sada su uslovi za rad u ovoj obrazovnoj instituciji mnogo bolje. Ovaj projekat između ostalog obuhvatio zamenu podnih obloga, zamenu dva stepeništa, renoviranje dva kabineta. I posle tih radova okrečene su sve prostorije u školskoj zgradi. Bolji materijalno-tehnički uslovi sigurno utiču na kvalitet nastavnog procesa, a samim tim i na uspeh učenika. Očekujemo da će bolji uslovi za rad i kvalitetna zanimanja koja su zastupljena u našoj školi uticati na buduće srednjoškolce da se upišu na neko od naših zanimanja. Upravo cilj bi bio gradske uprave u prethodnom periodu uložio više od 10 miliona dinara. Trenutno je ovaj projekat 3 miliona dinara. Grad je ovo izdvojio iz sopstvenih sredstava kako bi stvorio što bolje uslove za obrazovanje ovih učenika i što bolje uslove za nastavni kadar koji ovdje radi. Grad Novi Pazar će, kao i u prethodnom periodu, nastaviti da ulaže u obrazovanje. Pored, ja kažem, osnovnih škola koji se rade u planu izgradnje nove škole. Trenutno se radi potpuna rekonstrukcija osnovne škole Brastvo, čija je vrednost oko 5 miliona eura. Kupili smo plac u Šutenovcu gdje se planira da se izgradi nova škola. U prethodnom periodu smo rekonstruisali i obnovili sve seoske škole. I u narednom periodu biće ulagano u obrazovanje i sređivanje škola kako bi i đaci i nastavnici imali najbolje uslove za rad. Predstavnici grada Novog Pazara i Regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA obišli su korisnike grantova za samozapošljavanje u okviru projekta Reintegracija, podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji. Dobitnici grantova dobili su opremu u vrednosti do 3000 evra za pokretanje sopstvenog posla. U Novom Pazaru projektom reintegracija otvorene su firme za različite delatnosti, za usluge čišćenja, frizerski saloni, stolarske radionice. Jedna od delatnosti koja je podržana jeste i porodični biznis porodice Balić, koja se bavi izradom prehrambenih proizvoda. Od dobijenog granta kupili su pećnicu, mikser i mlin i na taj način unapredili i proširili dosadašnju proizvodnju. Oprema će nam puno značiti da ubrzamo proizvodnju, da povećamo kapacitet kako bi zaposlili što više radnica. Bavimo se proizvodnjom domaćih proizvoda, pita, mantija i dudala. Gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševac i saradnici na projektu istakli su značaj ovakvih projekata koji će, kako su najavili, biti i u budućnosti, jer je to najbolji način da se unaprede porodične i male firme i da se smanji nezaposlenost. Evo ovdje je jedan stvarno lep primjer jedne porodične firme i drago mi je što smo pomogli zajedno da počnemo ovaj posao i sigurno ovo je perspektiva ovakve male porodične firme razvoja i upošljavanja nove radne snage. Znači, meni je zaista drago kada vidim da možemo na ovaj način da pospešimo, da podstaknemo razvoj tog porodičnog biznisa i upravo danas smo malo sa našim partnerima iz Beograda razgovarali da ove donacije koje su bile u ovom okviru od 3000 evra da se povećaju.
Ovo je jedan dobar primer dobre prakse, gde takođe postoji neki, da kažem, naredni korak, gde oni ulaze, da kažem, u nekom sistemu kod nas, u sedi, gde će tek da budu pozivani na raznim obukama, konkursima, imaće raznih podrški koje će oni da budu, da će im biti omogućeno da konkurišu, da dobiješ neka narodna sredstva. Mi smo sad računali za nekih poslednjih 3 godine, negde oko 200 novih firmi će praktično biti registrovano, a otprilike oko skoro 300 novih radnih mesta. I mi se često šalimo i govorimo, kada bi neko došao i ponudio firmu od 200 radnih ili 300 radnih mesta, da bi to bio veliki investitor. Veliki doprinos samozapošljavanju pružen je kroz finansiranje projekta sredstvima Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj u saradnju grada Novog Pazara, opština Tutin i Sjenica, SEDE, Udruženja Merhamet i organizacija ASB Srbija i inicijativa za razvoj i saradnju IDC koji su nosioci te implementatori projekta. Radi realizacije mera aktivne politike zapošljavanja, Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno više od 18.000 nezaposlenih lica. Načelnik programa zapošljavanja Mirza Bektorić kazao je da će Nacionalna služba za zapošljavanje u narednom periodu elektronskim putem poslati prezentaciju svih javnih poziva kako bi efikasnije sprovodila realizaciju aktivnih mera zapošljavanja za 2021. godinu. Nacionalna služba za zapošljavanje je raspisala 13 javnih poziva za direktnu podršku poslodavcima i nezaposlenim licima koji su usmereni prema teže zapošljivim kategorijama. Za samu realizaciju ovih programa i mera aktivne politike zapošljavanja koja pokriva filijalnove poze teritoriju bit će obuhvaćeno blizu 600 nezaposlenih lica. Tu bi pre svega stavio akcent na 2 javna poziva. Prvi program jeste program samozapošljavanja, odnosno konkurs koji je namenjen nezaposlenim licima za pokretanje sopstvenog posla, odnosno za realizaciju jedne određene biznis ideje, gde dobije nepovratna sredstva u iznosu od 250.000 dinara. Obaveza ovih lica jeste da registruju određeno privredno društvo, odnosno preduzetničku radnju i da 12 meseci plaćaju sebi poreze i doprinose. Drugi program koji bih pomenuo jeste program novog zapošljavanja, odnosno subvencije za zapošljavanje zaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih lica i ovaj program namenjen je poslodavcima iz privatnog sektora, gde je svaki poslodavac dobija jednokratnu isplatu u iznosu 225.000 dinara za svako nezaposleno lice koje se nalazi na našoj evidenciji nezaposlenih lica. Tu bih pre svega napomenuo koje kategorije teže zapošljivih lica se odnosi ova subvencija. To su mladi do 30 godina koji nemaju srednje obrazovanje, stariji od 50 godina, lice koje se nalaze na našoj evidenciji duže 12 meseci, kao i osobe sa invaliditetom. Ovom prilikom bih pozvao poslodavce i nezaposlene lica da se jave u prostorije nacionalne službe, da dobiju sve potrebne informacije, također se mogu informisati na našem sajtu, a sve u cilju povećanja zaposlenosti i smanjenja nezaposlenosti. Predstavnici kompanija EcoStar i Kapastar, koje se bave reciklažom otpada sa ovdašnjim javnim komunalnim preduzećem Gradska čistoća, potpisale su ugovor o saradnji i tom prilikom donirale 50 novih kontejnera namenjenih za odvajanje otpada za reciklažu. Oni se sada raspoređuju po gradu, a prvi su stigli i u vrtiće. Ovo je samo jedan od kontejnera koji će se koristiti za reciklažu. Našao se u jednom od novopazarskih vrtića. Najpre će obrazovne ustanove dobiti ovakve kontejnere, a onda i ostali. Nedavnim potpisivanjem ugovora sa kompanijom EcoStar i Kapastar dobili smo donaciju 50 kontejnera za reciklabilne materijale. Pojačat ćemo u stvari primarnu selekciju uz pomoć ovih kontejnera, a nadamo se da će građani vrlo brzo usvojiti navike za odvajanje otpada. Kako se to zove kad staro pretvorimo u novo? Reciklaža! Svaka vam čast. Najmlađi su učili šta je reciklaža i koliko je ona važna. Učenjem o ekologiji, o zaštiti životne sredine, mališani stiču navike koje će ih pratiti tokom cijelog života, zato što mi svi činimo jednu celinu. Ponovnom upotrebom prirodnog resursa i produženjem života nekog proizvoda, to jest recikliranjem, postižemo da ono što sada predstavlja otpad postaje novi resurs. Vrtići koji budu skupili najviše reciklažnog materijala dobit će laptop na poklon od javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća.
Novi Pazar je dobio i značajnu donaciju namenjenu turističkim i ugostiteljskim objektima za pomoć u uslovima pandemije koronavirusa. Donaciju čine UV lampe, beskontaktni toplomeri, dezinfekciona sredstva i sprejevi. Pomoć je deo projekta pod sloganom Evropska unija za tebe, za kulturno nasljeđe i turizam. Donacija Evropske unije podrazumijeva podjelu pomoći turističkim objektima u zemlji u vidu dezinfekcionih sredstava i opreme u vrijednosti preko 660.000 eura. Pomoć je u velikoj mjeri već distribuirana ovdašnjim ugostiteljskim objektima i turističkom sektoru, kaže direktor turističke organizacije Novi Pazar Dejan Belojica. Donacija je jako bitna, pogotovo u ovom trenutku kada je turizam jako ugrožen i kada polako počinjemo, što se kaže, da ulazimo u jednu novu fazu, kažem, sa tog smanjenog intenziteta epidemije. Donacija je u opremi, u hemijskim sredstvima, za nas jako bitna i mi smo već veliki deo te opreme podijelili turističkim i ugostiteljskim radnicima našeg grada. Učešće su uzeli i hotelijeri našeg grada, također udruženje ugostitelja Sandžaka je uzelo učešće, tako da smatramo da će to biti jedan značajan doprinos turističke organizacije i grada Novog Pazara u suzbijanju epidemije COVID-19 i vraćanju u normalne tokove života. U turističkoj organizaciji Novi Pazar uvjereni su da će i pandemija aktuelnog virusa početi da jenjava, a time se i postepeno povećavati broj domaćih i stranih turista koji će posjećivati Novi Pazar. O uzgoju i brizi o sadnicama malina kao i pravilnoj upotrebi pesticida i vezivanju sadnica ove nedjelje se govorilo na predavanju organizovanom za malinare Novopazarskog kraja. Na tribini je govorio vodeći stručnjak iz oblasti malinarstva u zemlji Aleksandar Leposavić. O svim važnim temama, pravilnoj prihrani i zaštiti malinjaka okupljenim malinarima govorili su eminentni stručnjaci iz Instituta za voćarstvo. Sve te neke stvari koje se ovdje dešavaju i sa kojima se proizvođači suočavaju su relativno lako rešive u odnosu na neka druga područja Republike Srbije i, kažem, uz adekvatnu stručnu podršku za kratko vreme se može očekivati solidna i dobra proizvodnja. Vaši proizvođači su mali u ovoj proizvodnji, mali i mladi u ovoj proizvodnji, tako da očekujemo u narednom periodu sa nekim pravilnim uputstvima od strane instituta i naših stručnjaka da će naravno dostići one proizvođače, čuvene proizvođače iz Arilja i Zivanjice. Predavanje je održano u sklopu projekta Socijalno preduzetništvo u poljoprivredi kao model smanjenja siromaštva. Malina je bila jedna nepoznanica u Novom Pazaru. Poljoprivredna stručna služba sa gradom Novom Pazarom i TIK-om je pokrenula. Bilo je jedan pilot projekat gdje smo zrakasto probali u svim područjima grada. Uspjelo je s tim i evo vidite veliki odziv i samo narastanje proizvođača, ali i stremljenje da naši proizvođači iz Novog Pazara i uopšte sa ovog područja ne daju, da kažem, sirovu malinu nakupcima ili hladnjačarima, nego da idemo sa korakom više da se to u Novom Pazaru preradi. Za sutra je planirana i posjeta korisnicima na terenu gdje će biti pruženi konkretni savjeti za uzgoj i plasman maline. U preseku radio i televizije Novi Pazar o još jednom događaju koje je obeležio sedmicu za nama. Naime, predstavnici stalne konferencije gradova i opština počeli su sa edukacijom zainteresovanih radnika opštinske uprave u Tutinu koji se tiču razvoja privrede, turizma, životne sredine, poljoprivrede i ostalih segmenata bitnih za sveukupni razvoj Tutinske opštine. Predstavnici stalne konferencije gradova i opština, čiji je član i opština Tutin, su zainteresiranim radnicima opštinske uprave predstavili razvojni projekat koji pomažu Ministarstvo financija Republike Slovačke, Slovačka razvojna agencija, UNDP i Stalna konferencija gradova i opština. Jedan od ciljeva ovog projekta gdje je uključena konkretno opština Tutin je izrada plana razvoja lokalne samouprave u skladu sa zakonom o planskom sistemu. Znači, opština Tutin će dobiti tu podršku i nadamo se da ćemo do kraja godine da će opština doneti svoj plan razvoja. Inače, projekat se finansira Vlada Republike Slovačke uz preko programa za razvoj Ujedinjenih nacija ovdje u Republici Srbiji, a sprovodi ga
stalna konferencija gradova i opština, nacionalna asocijacija svih lokalnih samouprava u Republici Srbiji. Naš je zadatak da u narednih godinu dana izradimo, kao što sam već spomenuo, ovaj plan razvoja. Radit ćemo ga participativno, uključit ćemo širu zajednicu. Ovdje smo trenutno u fazi takozvane izrade situacione analize, odnosno preglede i ocena sadašnjeg stanja i kao i razvojnih funkcija u opštini Tutini. U lokalnoj samoupravi Tutina se nadaju da će efekti ovakve pomoći biti vidljivi već u drugoj polovini ove kalendarske godine. Bile su ovo vesti i događaje koji su obeležili sedmicu. Za nama bio je ovo presek Radio Televizije Novi Pazar. Do gledanja.